Ljubitelji sporta, dobrodošli u 19. izdanje sportskog pregleda koji priprema ekipa portala Zlatibor Press o sportskim dešavanjima u opštini Čajetina. Košarkaši Zlatibora nastavili su istorijsku sezonu uspeha pobedom nad Heliosom sa 84-82 u sjajnom četvrtfinalu ABA 2 lige u Skoplju. Četinci su prožili još jedan herojski nastup u napetoj završnici i trojkom Nemanje Protića ušli u polufinale koje se igra u petak. Četvrtfinale Zlatibora i Heliosa u Skoplju je bio jedan od najboljih mečeva u sezoni ABA 2 lige, ujednačen od početka, a nijedan tim nije imao više od 5 poena prednosti. Kako se bližio kraj, bilo je jasno da će sve biti rešeno u posljednjim napadima, kada je tim Strajna Nedovića pokazao karakter i kvalitet. Mnogo teška utakmica bila za igru, mnogo stresna utakmica i mnogo neizvesna utakmica, ali mi smo ostali smireni do kraja i kada je trebalo, ubacili smo taj šut, kao što ste rekli, Protićev za 3 poena. Mogu da kažem da je to na neki način i u zadnjoj sekundi sreća kada se ubaci takav koš, ali ta sreća je morala da se zasluži i ja mislim da smo mi to zaslužili i da smo na kraju došli do pobjede koja je, ako se sagleda cijela utakmica, mislim da smo bili bolji protivnika. Iskusni Nemanja Protić je kao i na nekoliko prethodnih mečeva bio heroj sa trojkom za pobedu na 2 sekunde pre kraja. Svih 17 poena je ubacio u drugom poluvremenu u dvorani koju dobro poznaje jer je pre 6 godina bio član MZT-a. Kako sam kaže, za šut na samom kraju se odlučio jer nije imao dovoljno snage za prodor, ali je ponovo pokazao hladnokrvnost pri trojici za pamćenje. Kad vežbaš jednu stvar dugo vremena, bez obzira koji košarkaški element u svom napadačkom arsenalu, imaš samopouzdanje da to uradiš na utakmici i onda ti to dođe kao automatizam. Ni ne razmišljaš ti previše o tome šta će da bude nakon toga, jednostavno imaš samopouzdanje da to što radiš dobro i na kraju se isplati sav taj trening i sve to što si radio na utakmici. Sjajan meč je odigrao centar Dimitrije Nikolić koji je postigao 22 poena uz 12 uhvaćenih lopti za indeks 31. Pogodio je važnu trojku u posljednjem minutu i to posle nekoliko dana bez treninga zbog povrede. A centri Heliosa, Joyce i Šantelj su bili raspoloženi za igru sa ukupno 36 ubačenih poena. Ja sam odmorio te neki period gdje su momci otišli u Vojvodinu sa baš minimalnim nekim rosterom i odigrali dobru utakmicu i tu u Novom Sadu. Ja sam tu utakmicu odmorio i skupio malo energije posle onog paslenog ritma da pokušamo da se u što boljem svetlu predstavimo ovdje. Izuzetna centarska linija, dva vrlo kvalitetna igrača koja su nas namučila juče. Ja sam imao svoj dan, na kraju krajeva i sa igrači su mi omogućili to dobrim loptama, pasovima. Ulazilo je dosta nekih lopti, srećom po nas, kao što sam rekao i prije utakmice, nadam se da će nas i malo sreće poslužiti da doguramo što dalje na ovom turniru. Ekipa Strajna Nedovića će u polufinalu borbe za ABA ligu igrati protiv borca iz Banja Luke u petak od 18 časova u dvorani Jane Sandanski. Banja Lučani su u ligaškom delu bili bolji sa 87-85, a ekipa će biti dovoljno motivisana da nadvisi umor. Drugo poluvreme kada smo počeli da igramo, mi smo u jednom trenutku stigli na 7 poena gdje smo imali 2 ili 3 napada i da smo realizovali to sva što bi tu bilo. Ono što se tiče te utakmice, Borac je jedna sjajna ekipa, oni su pokazali da oni su do posljednjeg balona bili prvaci ove lige, imaju sjajne pojedince, dobra, čvrsta, jaka, agresivna ekipa. Pa mislim da kad smo već stigli do ove same završnice, mislim da ne kažem da nema taj utjecaj faktor umora, ali mislim da ćemo biti maksimalno motivisani jer opet malo ko od nas je bio u ovoj situaciji da se bori za ABA ligu, tako da mislim da ćemo maksimalno motivisano ući u taj meč. A što se tiče konkretno borca, pa oni su izuzetno čvrsta ekipa, baš igrali smo s njima u Osijeku i znam da smo otvorili utakmicu. Bili su mnogo agresivni, igrali su sa mnogo kontakta i trebalo nam je vremena da se na to adaptiramo i kad smo se adaptirali onda smo ušli u bolji
odnosno bolje ušli u taj tok meča, tako da mislim da ćemo sada ući spremni i znamo šta očekujemo od njih. Ne verujem da će biti umor tu presudan, ipak je to polufinale, niko ne razmišlja o tome, mislim da smo malo ispraznili psihički, emotivno poslije ovakve pobjede, ali bit ćemo spremni za polufinale, pa vidjet ćemo šta će biti. U prvom meču finalnog turnira Banjaluški borac je izbacio Mladost iz Zemuna, a drugi polufinalni par čine Široki i domaćin MZT. Fudbaleri Zlatibora izgubili su od Radničkog sa 1-0 na gostovanju u Sremskoj Mitrovici u 30. kolu Prve lige Srbije, posljednjem u ligaškom delu takmičenja. Ovo je bila šesta uzastopna utakmica bez pobjede za čajetinski tim. U preliminarnoj fazi takmičenja Zlatibor je skupio 34 boda iz 30 utakmica, ostvarivši 8 pobjeda, 10 remija i 12 poraza. Time će u dodatnih 7 kola boriti se za opstanak u ligi iz koje ispada 4 tima. Čajetinci imaju 34 boda, 5 manje od Mačve, koja je trenutno prva u play-outu. Prvi naredni protivnik je ekipa Budućnosti koju gostuju u Dobanovcima u subotu od 16 časova. Odbojkašice Zlatibora dočekuju Valjevo u posljednjoj utakmici prve B lige u ovoj sezoni, a pobjeda im donosi plasman u drugi rang takmičenja. Meč se igra u sportskoj dvorani u Čajetini u nedjelju od 18 časova. Čajetinske odbojkašice su na pobjedu od velikog uspjeha kojim bi bila krunisana 20. godišnjica postojanja kluba. U prvu ligu ulaze 3 ekipe. Leskovac je već obezbedio prvo mesto, a za preostala 2 bore se upravo Zlatibor i Valjevo, ali i Vranje koje u posljednjem kolu igra protiv Leskovca. Neke sitnice, neki detalji pretpostavljam da će odlučivati. Mislim, svako bi voleo, kao i oni i mi bi voleo da dobijemo 3-0, ali jednostavno ako damo maksimum i Valjevo i mi, pretpostavljam da će biti gusta utakmica kao što i u Valjevo bilo. Znači, jednostavno detalji, sitni detalji su odlučivali o pobjedniku. Znači, više je stvar neke koncentracije, hladnije glave, da kažem, i srca ili tako nekih sitnih detalja koje će odlučivati veća želja, mada je želja i, da kažem, jednaka i kod njih i kod nas. U prvom delu sezone u Valjevu domaćin je pobedio sa 3-2 u setovima posle velike borbe uz dobru igru Bojane Čelić i tehničarke Marte Ristivojević. Za razliku od prvog meča u valjevskom timu neće biti Aleksandre Šćekić. Trener Zlatibora Stanko Brašanac kaže da se ekipe dobro poznaju i očekuje težak i takmičarski jak meč. Ne treba da razmišljam u tom smjeru uopšte. Što kaže, sve je u našim rukama. Ekipa Zlatibora može biti na prva 3 mesta, čak i u slučaju poraza, ako Vranje izgubi u Leskovcu, ali trener Brašanac ističe da ekipa ne razmišlja o kalkulacijama, već samo o pobedi. Obe ekipe igraju veoma sličnu odbojku, borbeno, gde veliki deo taktike se odnosi na da kažem, na odbranu. Igraju dobro i u bloku i u polju. Napadački smo i u svim ostalim segmentima smo tu, da kažemo, po kvalitetu, gdje će nijanse, pretpostavljamo, odlučivati. Odbojkaški klub Zlatibor poziva sve navijače i ljubitelje sporta da dođu u Čajetinsku dvoranu i pruže podršku za najveći uspjeh u istoriji kluba. Fudbaleri Čajetine pobedili su Perućac sa 7-1 u posljednjem kolu ligaškog dela Zlatiborske okružne lige. Ubedljiv trijumf je dobra uvertira pred play-off za ulazak u zonski rang koji počinje već za vikend. Na terenu u naselju Farma Čajetinci su opravdali ulogu velikog favorita protiv mlade ekipe iz Bajne Bašte, a već posle prvog minuta je bio jasan odnos snaga na terenu. Čajetina je rano ubedljivo povela, a u drugom poluvremenu je bio primetan pad u tempu igre. Hat-trick je upisao Branko Radović, 2 gola je postigao Saša Filipović, a po jednom su se upisali Balša Bakić i Lazar Milinković. Jako zadovoljavajuće plasman, s obzirom kakve su okolnosti bile što se tiče igračkog kadra. Pripremni period, vidjeli ste i sami, nismo mogli da prođemo u punom jeku, jer tu nas je malo i vreme poremetilo, hala je činila svoje, mnogi su koristili veštački teren ili balon salu. Mi svaku utakmicu idemo na pobedu, jurimo zonu, sve zavisi od nas, tako da
kakav god da bude raspored, vidim neke kalkulacije, ali nas to ne interesuje, mi jurimo zonu i to je to. Čajetina je prvi deo takmičenja Zlatiborske okružne lige završila na drugom mestu u grupi A sa 35 bodova, odnosno 11 pobjeda, 2 remija i 3 poraza. U narednoj fazi protivnici će biti i najbolji timovi iz druge grupe, kao što su Polet iz Rasne, Ježevica i Omladinac iz Zdravčića, kojem gostuju u prvom kolu već u nedjelju. Fucaleri Zlatibora igraće u baražu za ulazak u treću ligu protiv ekipe Karelija sa Uba. Naredni protivnik čajetinskog tima je također zauzeo drugo mesto u grupi B regionalne lige Zapad, a iz 16 utakmica su upisali 10 pobjeda, 4 remija i 2 poraza, a posljednji je bio protiv pobjednika grupe Aranđelovca sa 3-0. Prvi meč baraža igraće se u ponedjeljak 18. aprila na Ubu, a revanš će biti odigran na Zlatiboru u četvrtak 21. aprila. Da podsjetimo, KMF Zlatibor je osvojio drugo mjesto u grupi A sa 31 bodom iz 14 utakmica. Pobjednik ovog dvomeča igraće protiv Leposavića za popunu treće lige. Tradicionalni karate turnir Zlatni pojas, koji organizuje karate klub Borac iz Čačka, nastavljen je ovog vikenda nastupom takmičera u kadetskoj, juniorskoj i seniorskoj kategoriji. Karate klub Rujno su ovog puta predstavljale kadetkinje Anica Radibratović i Mirjana Stanić i kadeti Janko Gukić i Darko Lazarević. Mirjana Stanić je odlično startovala na takmičenju i zabeležila 2 pobjede, ali je u trećem kolu diskvalifikovana. Janko Gukić i Darko Lazarević su zabeležili po 1 pobjedu, dok je Anica Radibratović ispala u prvom krugu. U nedjelju 17. aprila Planinarski klub Tornik organizuje akciju Gostilje Čigota. Polazak iz Čajetine je u 8 sati automobilima do centra Gostilja, odakle se kreće na kružnu planinarsku stazu dužine oko 17 km. Staza vodi preko zaseoka Mitrovići do Rakovice i Rakovičke pećine, a potom se penje na najviši vrh Čigote. Nakon pauze na vrhu ide se ka Lovačkoj česmi Zauglina i nazad na polaznu tačku. Za obilazak cele staze bit će potrebno oko 7 sati. Oprema za učesnike je standardna planinarska, plus voda i hrana iz ranca. Prijava kod vodiča Petra Vesovića na telefon 063 886 2988. Bilo je to sve što smo pripremili za ovo izdanje sportskog pregleda. O ovim i ostalim informacijama iz života opštine čitajte na portalu Zlatibor Press. Vidimo se ponovo naredne nedelje.